Zajedničku sjednicu vlada iz Tirane i Prištine mnogi vide kao korak bliže kao ostvarenju velikoalbanskih težnji. Albanija i samoproglašeno Kosovo više i ne kriju da stvaraju jednu državu, a novi stavovi albanskog premijera Edija Rame to i potvrđuju. Predsjednik Vučić ističe da nije srećan zbog neodgovornosti Albanaca koji odavno rade na prisajedinjenju Kosova Albaniji, dodajući da imaju samo jednu zastavu, albansku, a svi u Evropi se na to prave blesavi. Njima su SAD mama i tata, a zapadne zemlje tetke, kaže Vučić. Na samitu IPP-a sam čuo od jednog velikog evropskog lidera, kaže u Evropi ti je demokratama ili socijalistima, kako se to kaže, što bismo mi ovdje rekli malo drugačije, dakle, i Albancima, jedino je njima sve dozvoljeno. Zamislite da je došlo do susreta predstavnika Srbije i Republike Srpske sa takvim porukama, kao što smo mogli čujemo poruke od njih, da će raditi na ujedinjenju do 2025. godine, sa raznim pozorišnim momentima, kao što je orao na zastavi. Albanski faktor je u službi najjačeg, u ovom slučaju Amerike, i za njega ne važe evropski zakoni i vrijednosti, već samo američki interes. Evropska unija niti hoće, niti može da reaguje, a neće biti iznenađenje ako za ovo što se dešava bude optužena Srbija zato što se brani, kaže istoričar Čedomir Antić. Velikoalbanske pretenzije ugrožavaju i stabilnost regiona, ali naš sagovornik smatra da opasna iskra neće zapaliti balkanski požar. Ne vjerujem. Srbija nije za rat. Makedonija i Crna Gora još manje. Mislim da oni dugoročno neće gledati ka Grčkoj. Može da se desi samo da dođu u opasnost Srbije sa severa Kosova. Zato što to je još jedna karta koju nisu ispucali. Dakle, evo, izbacili su ih potpuno iz kosovskog društva, stavili su carine na severu, uspostavili su neku vrstu apartheida. Jučerašnjim izjavama u Peći, albanski premijer Edi Rama je ubio pojam regionalne saradnje, kaže ministar Dačić, i najavljuje je da će na sljedećem sastanku ministara Zapadnog Balkana zatražiti da se svi izjasne o tome da li će se poštovati principi regionalne saradnje.